Ana, dobro jutro tebi i dobro jutro svim našim gledalcima. Tako je, ovog jutra pričamo o energetskoj efikasnosti. Grad Pirot je izdvojio 18 miliona dinara za sufinansiranje izrade projektne dokumentacije za zgrade, ali i za same radove. O ovoj temi pričamo sa gradskim menadžerom za energetsku efikasnost, Bojanom Ivkovićem. Dobro jutro i hvala vam što govorite za televiziju Pirot. Dobro jutro. Završen je konkurs, da čujemo koliko je stiglo prijava stanara i šta će se sve raditi tokom ove, odnosno naredne godine. Javni poziv za dodelu sredstava je završen. Komisija je izvršila rangiranje prijava i rezultati konkursa su takvi da vidimo da ima velikog interesovanja. Došlo je puno prijava u odnosu na prošlu i na preprošlu godinu dosta više, znači to je negde za prvu komponentu za sufinansiranje radova na energetskoj sanaciji fasada imamo 9 prijava, a za izradu, za sufinansiranje izrade projektne dokumentacije imamo 14 prijava, s tim što je došla jedna prijava koja nije bila kompletna, tako da komisija nije mogla da rangira tu prijavu. Šta su dalji koraci što se tiče projektne dokumentacije? Rok je 30 dana. Što se tiče radova, kada možemo da očekujemo da se radi? Nakon izveštaja komisije, gradsko veće je donelo odluku da od ovih prijavljenih potencijalnih korisnika izabere, napravi rang listu, izabere korisnike sa kojima će biti sklopljen ugovor sa meru sufinansiranja radova na termoizolaciji fasade su odabrane i sklopiće su ugovori sa tri ponuđača, a sa 7 stambenih zajednica bit će sklopljen ugovor o sufinansiranju izrade projektne dokumentacije. Komponenta izrade projektne dokumentacije zahteva da nakon potpisivanja ugovora obaveza se izvrši u roku 30 dana, to je da se projektna dokumentacija u tom roku uradi i da se validira od strane komisije, a ova druga komponenta koja je mnogo zahtevnija, rok za njenu realizaciju je 2 godine. Mi se nalazimo u ulici Srpskih vladara broj 3, upravo ovde će se raditi fasada ove zgrade, stari Piroćanci znaju i da je stara ova zgrada, da čujemo koji su sve to kriterijumi bili i koji su važni upravo da bi se dobila pomoć od samog grada. Prilikom rangiranja prijava korišćene su 4 kriterijuma koji su bili navedeni u konkursu, to su neophodnost, hitnost, zatim procenat učešća samih ponuđača, znači što je veći procenat, više poena je dobila ta prijava i rangiranje po zonama. Znači, korišćenjem ovih kriterijuma komisija je izvršila rangiranje i formiranje te rang liste i mogu da kažem da te 3 stambene zajednice koje će biti korisnici ovih sredstava su ova stambena zajednica zgrade ispred koja stojima, to je Srpskih vladara broj 3 i 2 stambene zajednice, to je stambene zgrade u Tijabari i u naselju Centrala, to je Ustanička broj 2 i Takovska broj 18. Do sada je rađena zgrada u ulici Vojvode Stepe, prva zgrada u ulici Knjaza Miloša, u toku su radovi u Dragoševoj ulici, veoma zahtevan posao, ali rađena je i zgrada gradske uprave. Evo, vaš neki osvrt na sve to, koliko je važna energetska efikasnost i koliko je važan ovaj program u koji se uključila gradska uprava, ali i svi građani Pirota. Ova aktivnost koju sprovodimo na ovaj način, znači kroz sufinansiranje radova ili kroz finansiranje radova u javnim objektima je veoma značajna. Rezultate možemo da vidimo pre svega kroz račune za energente, kroz račune za energente za grejanje ili za električnu energiju. Jedan od objekata koje smo uradili i energetski sanirali jeste objekat gradske uprave. Rezultati koje već imamo 3. godinu nam govore da je nivo uštede energije negde oko 30% u odnosu na početni nivo. I evo za kraj da pomenemo energetski fond. Pričali smo i ranije o tome da bi iz ovog fonda moglo da se u nekom narednom periodu, u nekim narednim godinama finansiraju i objekti, odnosno kuće vlasnika. Da li ima najava da će se to raditi i kada? U principu već par godina mi najavljamo da ćemo u sledećoj godini
krenuti sa tom merom koja je možda bila jedna od osnovnih motiva kad smo uopšte kretali u celu priču, da ta neka sredstva iz gradskog budžeta, iz drugih finansijskih linija dođu do krajnjih korisnika, fizičkih lica, vlasnika pojedinačnih stambenih objekata. U tu svrhu smo i osnovali budžetski fond za energetsku efikasnost. Ovo je treća godina gde kroz taj fond mi sprovodimo mere, ali koje opet ne dolaze do vlasnika pojedinačnih objekata, nego do vlasnika više objekata sa više porodičnim stanovanjem. To su te mere ugradnje kalorimetara. Naše očekivanja i naše neke projekcije da ćemo najzad možda u idućoj godini naći model da izvršimo sufinansiranje radova na energetskoj sanaciji tih objekata, znači pojedinačnih, za pojedinačno stanovanje. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Poštovani gledalci, čuli ste kako i na koji način grad sufinansira izradu projektne dokumentacije za energetsku efikasnost zgrada i samo uređenje. Važno je da pomenemo da grad sufinansira do 80%, dok je učešće stanara do 20%, tako da se nadamo da će i u narednim godinama grad Pirot imati uređene fasade i da će svakako svim stanarima zgrada to u mnogome olakšati sam život. Studio.